Mi jesmo u datim okolnostima i u svim ograničenjima kojima se krećemo, jesmo u funkciji prirode. Ako vam kažem da smo od marta do septembra ove godine organizirali 8 biznis foruma gdje smo vodili preko 300 privrednika iz BiH, od Ujedinjenih Arapskih Emirata, Katara, Ruske Federacije, Velike Britanije, Azerbejdžana, Indije, onda ćete vidjeti da diplomatija nešto na tome radi, kao što je i ovaj posljednji slučaj sa Libijom, gdje smo organizovali nekoliko sastanaka u Ministarstvu vanjskih poslova i zajedno sa firmama koje su zainteresirane za povratak na libijsko tržište, detektirali prioritete, njihova potraživanja i štete koje imaju, koje su nastale uslijed revolucije koja se tamo dogodila. I kao rezultat direktno angažmana Ministarstva vanjskih poslova imamo najavu libijskog premijera da posjeti Bosnu i Hercegovinu na čelu delegacije privrednika i institucija s kojima naše firme imaju potpisane ugovore. Dakle, evo ja sam vam naveo činjenice koje baš ne govore u prilog da ne radimo ništa. Da li radimo dovoljno, to je drugo pitanje, ali onda ako tako postavljamo stvari, možemo govoriti o nekim širim sistemskim promjenama koje trebamo napraviti, o kojima smo i danas govorili. Mi recimo imamo jako dobru saradnju sa Vanjsko-trgovinskom komorom i sve ovo što smo organizirali, ove biznis forume, ove posjete vani, radili smo u uskoj saradnji sa Vanjsko-trgovinskom komorom. Dakle, pokazali smo da neka institucionalna sinergija ima smisla. Međutim, mi smo još uvijek na nivou dobre volje koju treba pretvoriti u dobar sistem, a da bismo dobru volju nadogradili dobrim sistemom, nama je potrebna institucionalna sinergija. Ja ću vas podsjetiti da Ministarstvo vanjskih poslova još nema zakona. Mi nemamo zakon o vanjskim poslovima. Naš budžet za ovu godinu prema procjenama je manji za 1 000 000 maraka, a naš budžet se već zadnjih 4-5 godina kreće na istoj razini. Ako hoćemo razvijati ekonomsku diplomatiju, to podrazumijeva promociju u svijetu, a promocija u svijetu nešto košta. Da li ima nekakve konkretne rezultate tih foruma koje ste naveli? Da li smo neke nove investitore? Ima. Evo, ja ću vam reći da dobili smo uvjeravanja. Prvo ću krenuti s ovim. Katar će, uskoro će biti uvedena direktna aviolinija Doha-Sarajevo. Biće uspostavljena aviolinija Moskva-Sarajevo. U razgovoru smo, da Energo Invest i Petrol Invest su zaključili vrlo konkretne, i to možete njih pitati, ugovore tokom posjete Emiratima i Kataru. Tokom posjete Rusije razgovarano i o plasmanu naših vina na to tržište. Problem su količine, mi nemamo odgovarajuće količine za tako veliko tržište. Dakle, konkretnih stvari ima, ali ako vam kažem da svih ovih 20 godina od uspostave diplomatskih odnosa sa nekim od tih zemalja nismo potpisali sporazum o zaštiti investicija i da smo to pitanje bili prinuđeni da ga pokrećemo, sada kažem, sa tolikom vremenskom razlikom, to govori o nekom normativnoj praznini koju treba popuniti.